Projekat obuhvata ciklus radionica koje za cilj imaju jačanje saradnje sa roditeljima i lokalnom zajednicom. Učenici su prisustvovali vježbama koje su organizovali predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla i službe hitne pomoći Tuzlanskog doma zdravlja. Učiteljica u osnovnoj školi Novi Grad Sanela Jusufović. Posebno nam je drago što uvijek nailazimo na jako lijepu saradnju sa predstavnicima interventnih jedinica o kojima djecom također učimo u školi, govorimo. Nama je želja da djeca lično kroz iskustvo nastavu, kroz upoznavanje sa predstavnicima interventnih jedinica, što više nauče o njihovim poslovima, jer to su ljudi koji nas čuvaju, koji nam živote spašavaju. Mi smo kroz projekat i kroz našu temu učili sa djecom o saobraćajnim propisima, pravilima, posjetili smo raskrsnicu, naravno sve u saradnji sa predstavnicima MUP-a Tuzlanskog kantona. Učili smo o saobraćajnim znakovima, prije svega o ponašanju učenika u saobraćaju, o tome kako su svi dužni da poštuju pravila i propise, kako pješaci, tako i vozači. Realizacija već tradicionalnih aktivnosti u okviru projekta Učenici u saobraćaju počela je krajem septembra i trajat će do kraja oktobra.